Vlast predvođena SNSD-om nakon što je u proteklih 15 godina gotovo potpuno ekonomski, ali i demografski urušila Republiku Srpsku, ponaša se po izreci jednog francuskog vladara. Poslije mene potop, izjavio je zamjenik predsjednika SDS-a Milan Radović, komentarišući posljednje odluke izvršnog komiteta SNSD-a. Radović navodi da izvršni komitet SNSD-a, nakon čijeg zasjedanja su saopštene te odluke, ne može sebi da dodijeli pravo da narod i građane u Republici Srpskoj postavi kao štit za svoje lične interese. Sankcije koje bi se uvele Republici Srpskoj bi dovele do potpunog ekonomskog kolapsa i sloma i njihovo ukidanje je dugoročan proces koji može da potraje godinama. Prije svega došlo bi do velike nestašice lijekova i osnovnih životnih namirnica, ulja, brašna, mesa, benzina, ali i do rasta šverca u kojoj bi njegova cijena bila mnogo veća nego sada, upozorava Radović. Prema njegovim riječima, mnoga izvozna preduzeća bi propala jer na domaćem tržištu ne mogu da plasiraju svoje proizvode, dok bi se svi strani investitori, ali i banke, povukli sa tržišta Republike Srpske. Finansijske sankcije bi dovele do obustave slanja novca koji nam sada šalje dijaspora, jer bi se cijeli sistem zatvorio. Isplata plata i penzija budžetskim korisnicima bi također bila dovedena u pitanje, jer bi se značajno smanjili poreski prihodi. Sve ovo bi bio uvod u veliku nezaposlenost, inflaciju i kolaps budžeta i zaista bismo se našli u veoma teškoj ekonomskoj situaciji, upozorava Radović i podsjeća da je sve ovo već jednom viđeno i narod je te štetne posljedice već jednom osjetio na svojoj koži.